Počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić do 8. septembra boravi u Podrinju, gdje će obavljati sve državničke poslove, ali i posjetiti nekoliko opština u tom kraju i razgovarati sa građanima. Posjetu je započeo obilaženjem radova na rekonstrukciji puta Bojić-Tekeriš. Predsjednik Srbije obišao je prostorije u kasarni u Loznici, u kojima će mu biti smeštaj dok bude obilazio Podrinje narednih dana, i tom prilikom je poručio da očekuje da mnogo toga bude urađeno za građane u narednom periodu. Vučić je najavio da će pre kraja godine biti otvorena brza saobraćajnica Šabac-Loznica. Nema nagoveštaja da će policija, koja već 6 dana drži u blokadi zgrade srpskih institucija na severu Kosova i Metohije, osloboditi ove objekte. Policija iz zgrade privremenog opštinskog organa u Kosovskoj Mitrovici iznosi dokumentaciju. Na glavnom mostu u Kosovskoj Mitrovici jutros su ponovo prisutne pojačane snage italijanskog KFOR-a, jedinice za razbijanje demonstracija. Bivši gradonačelnik Severne Mitrovice Milan Radojević nalazi se na saslušanju u policijskoj stanici u Kosovskoj Mitrovici, saznaje RTS. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović rekao je za RTS da će akcija Najbolja cena omogućiti građanima da kupe više proizvoda za manje novca. Mi ćemo kroz ovu akciju omogućiti da i druge cene padaju, naveo je Momirović. Trgovci, dobavljači, distributeri i proizvođači snose najveći teret sniženja, kaže ministar, i dodaje da niže cene znače manji PDV, ali ipak najveći deo PDV-a ne generiše ova paleta proizvoda. 4. dan je od početka akcije države. Najbolja cena, u kojoj je širom Srbije u supermarketima snižen 81 proizvod, odnosno 700 artikala iz korpe osnovnih životnih namirnica. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici otkrili su u kontroli saobraćaja 4 vozača koji su učinili saobraćajne prekršaje. Patrola u Staroj Pazovi zaustavila je 26-godišnjeg vozača Peugeota pozitivnog na kanabis, 44-godišnjaka koji je upravljao golfom pod uticajem opijata i metadona i 22-godišnjeg vozača Opela bez vozačke dozvole. Nakon isključenja iz saobraćaja ovim vozačima je određeno zadržavanje i protiv njih su podnete odgovarajuće prekršajne prijave. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju, posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise, radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Svaka pomoć pri opremanju deteta za polazak u školu uvek je dobrodošla. Povodom početka nove školske godine, opština Stara Pazova je ponovo obezbedila besplatne udžbenike i pribor za sve đake od 1. do 4. razreda. Kao što je to uradio i prošlog septembra, prvi čovek opštine Đorđe Radinović je i ovaj put lično uručio knjige i poslastice mališanima u osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu. Ovu školu je upisalo ukupno 40 prvaka, 27 u Belegišu i 13 đaka u izdvojenom odeljenju u Surduku, a trenutno istu pohađa 306 učenika. Direktor Boris Belin je istakao da je danas 160 đaka u nižim razredima dobilo besplatne udžbenike koje je obezbedila lokalna samouprava. Besplatni udžbenici nisu jedina pomoć i podrška lokalne samouprave školarcima. Postoji i dugogodišnja praksa nagrađivanja najuspešnijih učenika, što svakako daje podstrek mlađim generacijama da budu što bolje tokom sticanja osnovnog i srednjeg obrazovanja. U biblioteci Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi sinoć je održana promocija knjige Orahovac robovima omeđen, drugi deo trilogije o Kosovu i Metohiji autora Borislava Kosanovića. Knjiga Orahovac robovima omeđen istražuje sudbine srpskih porodica tokom 1998. godine u Orahovcu i nastavlja priču započetu u prethodnom romanu Grumen podno prokletije. Roman je izašao 17. jula, tačno 26 godina od napada
Ivana Orahovac i ovo je njegovo prvo predstavljanje publici. O knjizi su govorili pesnik Ranko Đinović, sam autor Borislav Kosanović, dok je moderator večeri bila Ljiljana Sekimić, vede direktorka Narodne biblioteke Dositej Obradović. Vikend pred nama donosi zabavu i odličnu hranu jer će po sedmi put biti održana gastronomsko-turistička manifestacija Gastro Srem, ali ovog puta u Big Shopping centru u Novoj Pazovi od 6. do 8. septembra u periodu od 17 do 23 časa. Svečano otvaranje je zakazano za petak 6. septembar od 18 časova. Očekuje se preko 80 izlagača iz opštine i drugih krajeva Srbije sa domaćim slatkim i slanim kolačima, mesnim i mlečnim prerađevinama, sokovima, alkoholnim napicima, ručnim radovima. Gastro Srem donosi i kulturno-zabavne programe. Takođe je humanitarnog karaktera jer će se prikupljati sredstva za lečenje malog Dalibora iz Nove Pazove koji boluje od leukemije. Očekuju se i programe za decu, posebno u nedelju kada će i mališani moći da učestvuju u humanitarnoj akciji prodajući ono što sami žele. Organizatori pokrovitelji jedne od najvećih manifestacija u ovoj sredini je opština Stara Pazova uz turističku organizaciju, a podršku pružaju i sva javna preduzeća i ustanove. Po prvi put posetioci će moći da se voze fijakerima. In memoriam, rock muzičar, pevač i tekstopisac Bora Đorđević preminuo je u 72. godini. Ostaće upamćen kao jedan od najplodonosnijih stvaralaca rock muzike i tvorac nekih od najvećih hitova na ovim prostorima, poput Lutka sa naslovne strane, Dobro jutro, Pogledaj dom svoj anđele, Ostani đubre do kraja, Kad padne noć. Kontroverzan, ali sa beskrajnim talentom za pisanje pesama. Prostim jezikom znao je da iskaže i najdublje emocije. Od bezobraznih i energičnih numera do nekih od najboljih balada napisanih na ovim prostorima, Borislav Bora Đorđević ostavio je neizbrisiv trag na srpskoj, ali i regionalnoj muzičkoj sceni. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Jutarnja temperatura 21, a najviša dnevna do 35 stepeni u Staroj Pazovi i okolini. I to je posljednja informacija u današnjim vestima. Vama hvala na pažnji.